Dalje, trebamo znati da kada uzvišeni Allah te barake od dala iskuša čovjeka, da je to bio put, kao što smo spomenuli, poslanika. Jer su oni bili ljudi sa najtežim iskušenjima. Kako je došlo u hadisu, jel, kod imama Buhari od Sada i kod, došla kod Ibn Hibana od Ebu Sejda. I došlo je kod Buhari i kod muslima da je Abdullah ibn Mas'ud ušao kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i stavio svoju ruku na njegovo tijelo. Pa kaže: "Ja Rasulallah, innaka latu'aku wa'kan shadidan." Kaže: "Allahu poslanče, ti goriš. To je nepojmljiva temperatura kako ti imaš." Kaže: "Jeste, o Abdullah. Tako je sa nama poslanicima. Mi imamo duplo iskušenje da bismo imali dvostruku nagradu." Pa mu kaže dalje: "O Abdullah, neće čovjeka zadesiti najsitnija bolest, bilo kakva promjena u tijelu koju osjetiš, pa sve što je više od toga, a da uzvišeni Allah te barake o teala neće čovjeka time očistiti od griha i da neće učiniti da njegovi grijesi padaju sa njega kao što suho lišće pa da se vrde." I došlo je u predaj Ebu Sa'ida kod Ibn Hibana i kod Ibn Mađe, koja ima dobar lanac prenosilaca, da je Ebu Sa'id došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu: "Allahov poslaniče, ti goriš." Kaže: "Jeste, tako je sa nama poslanicima. Imamo veća iskušenja da bismo imali veću nagradu." Pa kaže Allahov poslaniče: "Ko ima najveća iskušenja?" Kaže: "Hedun eshedun nasi belajen el enbiya thumma lam yasalu fa lam yasal." Kaže: "Najveća iskušenja imaju poslanici. Potom oni koji su slični njima, odnosno koji ih slijede dosljedno. Thumma salihun." Kaže: "Potom dobri." Potom dobri. "Wa in kana ahaduhum la yubtala bil faqri hatta innahu la yajidu illa al-abaya yalbasuha." Kaže: "Jedan od njih je bio iskušan toliko da nije mogao naći osim samo džube koje bi obukao na sebe." Znači, kada bi skinuo džube, bio bi kao od majke rođen. Ništa na sebi nema. To je sve što ima od imetka i džube koji se ogrnuo da se ne vidi njegov avret i da može namaz obaviti. "Ujubtela laharu bil kummeli hatta taktule." I kaže, drugi bi bio iskušan sa krpeljima do ga ne bi ubili. Krpelji po tijelu do ga ne ubiju. I onda kaže Rasulullah sallallahu alaihi wa sallame: "Wala ehaduhum kane ešedde ferahan bil belai min ehadikum bil ata." I kaže, jedan od njih se više radovao iskušenju nego što se vi radujete poklonu koji vam neku da. Kome ovo govori? Ashabima, ashabima. Kaže, ti su se ljudi više radovali iskušenjima nego što se vi radujete poklonu koga dobije. Zato što je iskušenje, braćo, čišćenje čovjeka. Kako je došlo u hadisu kod Buharije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Iza radallahu bi abdin khayran yusib minhu." Kaže, kada uzvišeni Allah hoće da čovjeku nekako dobro učini, kaže, on ga iskuša. A u drugoj predaji: "Iza haballahu qauman ibtalahum." Tako je došlo kod Tabaranije i došlo je kod Tirmizije danas. Kada uzvišeni Allah zavoli ljude, on ih iskuša. Pa znači, iskušenje vjerniku nije ništa nego dokaz, inša Allahu Teala, Allahu Azzađel ljubavi prema tebi. I želi ti kroz to dobro, želi ti da te popravi. Kaže El Fudail ibn Iyad, kaže: "La jeblugu el abdu haqiqatan iman hatta ja'udde el belae ni'meten, ur raha'e musibeten." Kaže, neće čovjek dostići pravi iman, pravu deređu imana, dok ne bude smatrao da je iskušenje njemu dobro, a da je blagostanje po njega zlo. Neće dostići pravi iman. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi Ibn Hibban i Ebu Jala: "Iza rada Allahu bi abdin khayran ajjala lahu al-ukubata fi dunya." Kada uzvišeni Allah hoće robu, pogledajte, braćo, ovih hadisa, kada uzvišeni Allah hoće robu dobro, požuri njegovu kaznu na dunjalu. "وإذا أراد بعبد شرا أمسك عليه حتى يوافيه يوم القيامة." A kada mu hoće zlo, tada ga ne kažnjava, nego sve to ostavi dok mu ne dođe na sudnji dan, da ga onda kazni za sve što je činio, a ahiretska kazna je kudi kamo bolje. Pa to nije nego dobro i hajb za vjernik. I došlo u hadisu koga bileži imam Tirmizi od Ebu Horejre radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Uzvišeni Allah iskušava roba u njemu samom, u njegovom imetku i u njegovoj porodici, dok ga, kaže, ne očisti u potpunosti i dok ne sretne svoga stvoritelja, a on nema nijednog grijeha." I došlo u hadisu kod
Ibn Hibbana i kod Tabarani od Ajše radijallahu ta'ala anha da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao kada uzvišeni Allah iskuša roba, čisti ga time od grijeha kao što kovački mjehur čisti željezo od primjesa. I došlo u hadisi kurci da je uzvišeni Allah tebarake od ta'ala rekao, kako je bileži imam Tabarani i bileži je također imam Ahmed od Šedada ibn Ausa, da je rekao uzvišeni Allah tebarake od poslanika sallallahu alejhi ve selleme od uzvišenog Allaha. Kaže, kada iskuša moga roba iskušenjem, pa on kaže, alhamdulillah, fe hamedeni, zahvali Allahu, وَصَبَرَ عَلَيْهِ i strpi se, a imamo dva šarta, da zahvali i da se strpi, kaže uzvišeni Allah ga digne iz njegove postelje kao na dan kada ga je majka rodila. Ništa. Sve prošlo. Otišli si dvije se. I kaže melekima pisarima, dalje se kaže u hadisi kuci, kaže melekima pisarima, pišite mome robu, dok sam ga ja zaustavio činjenja dobra, pišite mu sve što je radio. Kao što je došlo od Isku Buhari kod muslima, i da medal abdu e usafere kuti belehu makjane jamelu mukimen sahihan. Kada čovjek otputuje ili se razboli, Allah mu piše od dobrih dijela sve što je radio dok je bio u mjestu boravka i dok je bio zdrav. Jer čovjek na putu obično ne može raditi od dobrih dijela ono što radi u mjestu boravka.